Kao što vidite, krenule su završne pripreme za manifestaciju. Trenutno pravimo kobasice, sremske kobasice koje će biti služene gostima na svečanoj večeri u subotu. Danas su krenuli također i prijem uzoraka koji će se vršiti, znači 7., 8. i 9., sreda, četvrtak i petak od 16 do 22 časa i u subotu od 9 do 12 časova u prostorijama Slovačkog doma. Također, znači subote 10. od 13 časova je javno ocenjivanje tih suvih kobasica za sve zainteresovane, znači za takmičare i sve ostale, znači koji su zainteresovani da čuju od žirija šta misle o tim uzorcima kobasica. Znači u subotu od 19 časova u velikoj sali Slovačkog doma bit će svečana večera sa dodelom nagrada uz tamburaški orkestar Kuzminci. Također mogu da kažem, svi takmičari koji donesu na takmičenje kobasicu, jedan par kobasice, imaju besplatnu ulaznicu za večeru, a inače cena ulaznice je 1500 dinara. Ujedno, znači, mogu sada da pozovem sve građane opštine Šid i ostale, znači, zainteresovane da posete 27. Sremsku kobasicijadu 10. februara u Slovačkom domu u Šidu od 12 časova.